pripremila sam posebno, sam da služila. A sada će za vas nastupiti škola folklora u splet igara i pesama iz Šumadije, čiju koreografiju pripremio Živojin Lešević, a za grupu prilagodila rukovodilac grupe Natalija Stojković. Muzički obradio Boba Stefanović. Yes.
Pa ne, u našem nego da vidim da ono treba da se prišli.